Ako želimo da naš agrar približimo Evropi i paorima, pomognemo da budu ravnopravni sa farmira u Evropskoj uniji, ako ne, najvažniji svakako jedan od prioritetnih zadataka je da se poljoprivredna proizvodnja tehnološko-tehnički osavremeni. Barata se podatkom da je prosječna starost poljoprivredne mehanizacije na individualnom gazdinstvu 18 godina, a jasno je da krševe neće biti lako zameniti modernim mašinama, ali sudeći po povoljnim uslovima za nabavku nove mehanizacije u ovoj godini izgleda da je država dublje zaorala i ozbiljnije se pozabavila ovim problemom. Do novih mašina paori mogu da dođu preko konkursa Ministarstva za poljoprivrede i povoljne uslove ponudi pokrajinski, odnosno njen garancijski fond, Fond za razvoj poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs kojim se nudi postica i nabavka novih traktora i mehanizacije za proizvodnju povrća, žitarica, industrijskog bilja, a također za nabavku opreme za utvrđivanje kvaliteta zrnastih proizvoda i za izgradnju i opremanje objekata za skladištenje i klasiranje poljoprivrednih proizvoda. Za nabavku novih traktora i mehanizacije za proizvodnju povrća, žitarica, industrijskog bilja predviđen je povraćaj sredstava 30% od vrednosti investicije bez PDV-a. Povraćaj je veći od 40% ukoliko su nosioci gazdinstva lica mlađa od 40 godina, žene sa prebivalištem u marginalnim područjima, kao i za poljoprivredna gazdinstva na području Kosova i Metohije. Izuzetno je slaba prodaja kombajna, a baš je tu i najlošija situacija. Oni su stari, imaju rast od 4 do 5% u proseku, dok je kod novih oko 1%. Ako se recimo u obzir uzme rod od 2 miliona tona pšenice uz rast veći za 3%, to je 60.000 tona. Imajući u vidu samo taj primjer, jasno je koliko gubimo zbog starosti kombajna. Može se međutim reći da bolje ide prodaja novih modernih sejalica kod kojih se ne gubi na prinosu i više se nabavljaju novije prskalice i druga prateća tehnika, što je jeftinije. Inače, novih traktora John Deere, Ferguson i drugih marki ima na teritoriji opštine. Kad bi se udružili, vjerojatno bi mogli da obrade svo zemljište. Međutim, znate kako u domaćinstvima se voli da svako pod svojim krovom ima sve ono što mu treba, da ne traži od komšije, da se ne bi zamerali. A u udruživanju, eto je neka budućnost.